Predsjednik Vučić je zahvalio Eskobaru i Lajčaku na ličnom zalaganju za nastavak dijaloga između Beograda i Prištine, naglasivši da Srbija poštuje njihove napore u cilju stabilizacije regiona, kao i da oba zvaničnika svojim pragmatičnim pristupom i posvećenošću daju veliki doprinos kako bi se obezbedila atmosfera neutralnosti u samom procesu dijaloga. Predsjednik je podvukao da Srbija kao ozbiljan i pouzdan partner u svim važećim i potpisanim sporazumima postupa odgovorno i ispunjava svoje obaveze, dok istovremeno nailazi na kontinuirane pokušaje vlasti u Prištini da jednostranim provokacijama i nerealnim očekivanja od posrednika u dijalogu izbegnu ispunjavanje svojih obaveza, što u mnogome ometa dalji tok razgovora. Američki zastavnik Escobar i specijalni predstavnik Evropske unije Lajčak naglasili su da podržavaju nastavak konstruktivnog dijaloga Beograda i Prištine, kao i integraciju Zapadnog Balkana u Evropsku uniju, istakavši da je od ključnog značaja da obe strane ispune svoju obavezu iz dijaloga. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak posebno je naglasio da Evropska unija i Sjedinjene Američke Države tesno sarađuju i dele istu viziju kada je u pitanju proces dijaloga, kao i budućnost celog regiona u Evropskoj uniji, dodavši da su njihovi napori usmereni na postizanje sveobuhvatnog sporazuma i implementaciju svih dosadašnjih potpisanih sporazuma. Predsjednik Vučić je još jednom zahvalio dvojici zvaničnika na posvećenosti i izrazio uverenje da se tek uz odgovorno ulaganje dodatnih napora obe strane u dijalogu može doći do kompromisnog rješenja i zajedničkog jezika u interesu i Srba i Albanaca, ali i evropske budućnosti Srbije i celog regiona.